Ove godine, kao i prethodnih klinika za plućne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla u saradnji sa Crvenim križom Tuzlanskog kantona, sprovode aktivnosti. Moto obilježavanja sedmice borbe protiv tuberkuloze je investirajte u okončanje tuberkuloze, spasite živote. Crveni križ Tuzlanskog kantona sa svojim volonterima je odmah na početku sedmice obilježavanja upriličio posjetu klinici za plućne bolesti u KCA Tuzla, što je jedna od aktivnosti gdje su pacijentima uručili prigodne pakete i posjetili ih. Naši volonteri su širom našeg kantona prodavali markice za borbu protiv tuberkuloze u simboličnim poenima od 0,50 konvertibilnih maraka na javnim trgovima, zatim kroz osnovne i srednje škole na području našeg kantona, i sa ovim simboličnim prihodom, odnosno donacijom, naši građani mogu doprinijeti da se u narednom periodu pripremaju aktivnosti koje će doprinijeti povećanju svijesti svih nas o važnosti brige o ličnom zdravlju. U Živinicama, Srebreniku i Gradačicu organizovane su edukativne radionice za učenike u osnovnim i srednjim školama, gdje se govorilo o prevenciji i sprečavanju tuberkuloze među rizičnim grupama građana. Svijest građana je jako bitna kada je riječ o osviještenosti građana. Potrebno je da reaguju na vrijeme, kazala je doktorica Bošnić sa Klinike za plućne bolesti UKC-a Tuzla. Vrlo je važno, s obzirom da je tuberkuloza bolest koja je prvenstveno zarazna bolest, i vrlo je važno da se na vrijeme reaguje kako ne bi došlo daljeg širenja unutar članova iste porodice ili unutar kolektiva u kojem se obolela osoba nalazi. A također je vrlo važno što se tiče tuberkuloze da se bolest otkrije pravovremeno, s obzirom da je liječenje puno lakše kad se bolest otkrije u toj nekoj početnoj fazi, nego kad već razvije masovne promjene na plućima, onda je liječenje znatno teže, znatno dugotrajnije, znatno skuplje, a isto tako ostavlja puno više posljedica po osobu koja je oboljela od tuberkuloze. Postala je dobra tradicija da Crveni križ organizuje kampanju i provodi projekte i lokalne akcije, te da daje podršku osobama sa tuberkulozom i zalaže se za interese najugroženijih, za bolji pristup prevencije, otkrivanju, dijagnostici i liječenju.